I prvo rede da se pored jubileja 75. godišnjice od osnivanja javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo beleži i 135 godina od kada je gradski lekar u svom izveštaju gradskom veću 1887. godine skrenuo pažnju da su ulice neizmjerno prljave i da treba preduzeti mere protiv epidemije kolere. Veliki uspjesi u poslovanju, podsjetit ću, rezultat su odgovorno i sistematično organizovanje, upravljanje i rukovođenje, orijentisano na izazove i promjene u okruženju sa jasno definisanim ciljevima koje treba ostvariti uz optimalno angažovanje i organizaciju resursa. Pored objekata i tehnike, značajan resurs preduzeća su i svi zaposleni. Zato danas posebno želim da se zahvalim penzionerima koji su se trudili da ovo preduzeće u kojem su proveli svoj radni vek ostvari što bolje rezultate, potvrđujući istovremeno da je svaki radnik bitna karika u lancu dobrog poslovanja preduzeća. Činjenica je da Čistoća i zelenilo kao jedno od najvažnijih preduzeća u našem komunalnom sistemu u mogućnosti da kvalitetno obavlja svoje delatnosti na zadovoljstvo svih građana Subotice. Dobrom organizacijom i adekvatnim delovanjem preduzeća u 2020. godine tokom pandemije virusa korona dokazalo da je u kratkom roku stavljanje svojih kapaciteta na raspolaganje lokalne društvene zajednice adekvatno odgovori na krizne situacije. Čistoća i zelenilo će u bliskoj budućnosti biti važan činilac u regionalnom sistemu upravljanja otpadom, a potvrda te značajne uloge je i poseta ministarke zaštite životne sredine gospođe Irene Vujović ovom preduzeću u februaru ove godine. Tada je u vidu donacije grad u Subotici i opština Sveta, Kanjuša, Bačka, Topola, Mali Iđoš, Novi Feževac i Čoka dodijeljeno 25 novih autospećara i autopotizača. Za kontejnere od kojih je Čistoće i zelenilo dostavljeno 8 autospećara i 2 autopotizača. Dodao bih da je u cilju unapređenja životne sredine od septembra prošle godine do danas uklonjeno 8 divljih deponija sa teritorije našeg grada i da su sredstva za njihovo očišćenje u visini od oko 9,2 miliona dinara obezbedili Ministarstvo za zaštitu životne sredine i grad Subotica. Verujem da će javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo uz podršku grada Subotice nastaviti da unapređuje poslovanje s provođenjem plana razvoja i unapređenja delatnosti. To zahtjeva neophodno investicijalno ulaganje u objekte, opremu i projekte koji će pratiti trendove modernizacije tehničko-tehnoloških procesa i obezbediti visok nivo komunalnih usluga u kvalitativnom i kvalitativnom smislu, a sve u cilju komunalno uređenog rada i zadovoljnog potrošača, odnosno građana i privrednih subjekata. Čestitam jubilej javnom komunalnom preduzeću Čistoća i zelenilo, a svim zaposlenima želim dobro zdravlje i puno sreće i uspjeha u daljem radu. Neka nam živi i dugo i dugo traje javnom komunalnom preduzeću Čistoća i zelenilo. Živela Subotica! Živela Subotica! Mlađeg grada, to je vodovod, je kupe vodovod i kanalizacije.
što se tiče kulturnih ustanova, okolnih ustanova ovog grada, ove godine slavi i savremena galerija, odnosno Gradski muzej. Ja želim da bude ponosan na sve te institucije, na sva ta javna preduzeća, jer bez njih grad ne bi bio ovakav kakav jeste. Čuli smo da se preduzeće formiralo u 1947. godine, da su u ovom gradu ovu djelatnost u ne ovako profesionalnoj formi, ali obavljali pre skoro 35 godina i to govori o tome kakav je značajan grad Subotica. Što se tiče današnjih nadležnosti, je kako je čistoće izvedilo, to je odruženje i deponovanje otpada, održavanje javnih površina i zovnog vijena. Sve to spada u nadležnosti KKP čistoće i zelenilo. Preduzeće ima skoro 300 zaposlenih i održava čistoću i odvozi otpad iz približno 40.000 domaćinstava iz samog grada i iz drugih mesnih zajednica koja pripadaju gradu Subotici. Istakao bi održavanje zelenih površina i istakao bi nastojanje preduzeća da ovaj grad sačuva onakav kakav treba da bude, da ulepšava naš grad. I parkovi su deo našeg kulturnog nasljeđa, nisu to samo neke građevine, već su i parkovi. Istakao bi samo jedan detalj, to je ovaj park tu pored gradske kuće i treba samo bilo kog dana i bilo kojoj godišnjoj dobi doći i pogledati kako to izgleda i to je tako zahvaljujući zaposlenima i menadžmentu JKP čistoće i zelenilo, uključujući i cvetnih kompozicija i svega postavljanje adekvatnog sistema upravljanja otpadom je ogroman zadatak za sve opštine i gradove na teritoriji Republike Srbije i želeo bih da spomenem još jedan podatak, pošto svi mi na Suboticu i na ove sisteme koje treba da održavamo, gledamo, posmatramo i kao celinu. Subotički region je pre nekoliko godina izabran kao pilot projekat da bi se na teritoriji našeg grada izgradio i promijenio i opremio regionalni centar za upravljanje otpadom u nadležnosti DOO regionalna deponija. Ja bih želio da citiram gospodina direktora jedan kratak citat iz njegovog govora pre 5 godina kada je ova sala izgledala drugačije. Tada je direktor rekao, očekujemo da počne da radi regionalna deponija i da će čistoća biti tako moderna servis građana, da će imati bolji način tretmana otpada u gradu, dodaje i loše izjava direktora 15.12.2017. godine. Ja bih poželao direktoru da mu se sve želje tako ostvaruju, jer se ta želja ostvarila, naime, dugo smo do duše čekali na izgradnju i opremanje, međutim, nakon pripremljanja upotrebne dozvole u aprilu tekuće godine, dana 21.9.2022. godine, znači pre 2 dana, se na sajtu pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine objavljeno obaveštenje o izrađenom nacrtu rešenja o izdavanju integrisane dozvole za operatera regionalne deponije DOO Subotica za rad celokupnog postrojenja regionalni centar za upravljanje otpadom u Bikovu, što znači da će za 10 dana regionalna deponija dobiti integrisanu dozvolu i s tim steći sve uslove za obavljanje delatnosti za preuzimanje tretmana i odlaganje otpada koji je opasan. Zašto o svemu tome govorim?
itekako imati i itekako će imati veoma, veoma značajnu ulogu i naš interes da sva javna preduzeća i sva druga preduzeća čiji je osnivač Subotica budu operativni i da rade svoj posao u interesu građana Subotice. Ja bih želio još jednom direktoru, menadžmentu, zaposlenima i penzionerima, jer je to čestitke izaletilo srećan rođendan i uspješno obavljanje delatnosti u narednih 75 i 135 godina u interesu građana Subotice. Imamo pomalo smešnu situaciju. Dolaze nam pojedini građani, pogotovo stariji, i pitaju nas šta se to dešava. Vi to ljudi štrajkujete. Mi ne štrajkujemo. Objašnjavamo da niti smo ikada bili u štrajku, niti smo to danas, niti planiramo da štrajkujemo. Mi jednostavno smo danas srećni, zadovoljni, da rešavamo i 135 i 75 godina. Zastavljena računarska oprema
U proteklom periodu preduzeće je izvršilo proširenje i rekonstrukciju prihvatilišta za napuštene životinje, tako da grad Subotica sad ima reprezentativno prihvatilište koje zadovoljava vrlo visoke standarde za smeštaj, izvinjavanje napuštenih pasa i mačaka. Pored toga, preduzeće je realizovalo nabavku i podelu tipskih posuda za odlaganje čvrsto komunalnog otpada svim građanima na teritoriji grada Subotice. Izgradilo je projekat sanacije i rekultivacije 10 hektara deponije Aleksandra Oškarova. Realizovalo mnoge druge investicije, a za realizaciju investicija preduzeće je angažovalo sopstvena sredstva, dok je deo sredstava angažovalo grad Subotica iz budžeta. Preduzeće sa svojim osnivačem, gradom Subotica, ima konstruktivnu saradnju i kvalitetnu saradnju uz međusobno uvažavanje. Kao što je pre mene gradonačelnik Matić podvukao, tokom 2020. godine u uslovima proglašeno vanrednog stanja u Republici Srbiji, kao i tokom pandemije koronavirusa, naše preduzeće u kratkom roku odgovorilo na krizne situacije. Hvala Bogu, bez žrtava među zaposlenima. Javno komunalno preduzeće Čistoće i Zeleno su kod se danas i finansijski stabilno preduzeće. Možda će neko reći da stabilnost nije sve, ali bez stabilnosti sigurno da je sve ništa. Finansijska stabilnost slična je situaciji kada nam otkaže motor u automobilu i možemo sedeti u tom automobilu, ali bez značajnog ulaganja i servisa on se pokrenuti neće. U prevodu bili bi potrebne pare iz budžeta. Hvala Bogu, one nisu potrebne. Barem za ovo. Kao što je prenašao Matić rekao, u bliskoj budućnosti naše preduzeće će biti značajan činilac u regionalnom sistemu upravljanja otpadom. Potvrda ove značajne uloge i posjeta našem preduzeću ministarke zaštite životne sredine Irena Mojović i gradonačelnika Subotice Stevana Bakića u februaru mjesecu ove godine. Tada nam je, kao što je navedeno, Ministarstvo zaštite životne sredine dodijelilo 8 autosmećara i 2 autoprzača. Sve je to bilo moguće zbog stabilnog budžeta Republike Srbije, finansijske stabilnosti, privrednog rasta i sprovođenja reforme u Srbiji. Koristim ovu priliku da se zahvalim predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću i Vladi Republike Srbije na politici ozbiljnom i odgovornom pristupa svim ovim pitanjima. Nastavit ćemo rasti, nastavit ćemo razvijeti se. Trudit ćemo se da u budućnosti postižemo značajne rezultate u korist grada, društva, ekonomije i ekologije. Radujem se što ste vi izdvojili svoje vreme da ove svečane trenutke danas provedemo zajedno. Na tome vam još jednom veliko hvala.